Nakon što je na sjednici Skupštine opštine Teslić 7. juna Mladen Kovanušić smijenjen sa pozicije direktora Doma zdravlja Sveti Sava, angažovao je pravnog zastupnika te je na kraju Okružni sud u Doboju donio presudu u njegovu korist. Rezultat je ova presuda koja jasno govori pod kojim uslovima se direktor javne ustanove može smijeniti, postoji statut, postoji određena pravna akta koja regulišu to područje, naravno Skupština u tom momentu se toga nisu se toga pridržavali, bio je cilj samo da se uradi smjena. Ja čekam ovlaštenje od Privrednog suda i to je za mene tehničko pitanje, jer presuda se mora izvršiti na bilo koji način, da li Okružni, Privredni ili Ustavni sud, znači presuda je validna. Nakon izricanja presude Okružnog suda u Doboju, Kovanušić je zajedno sa zamjenikom načelnika opštine Teslić Milovanom Stankovićem posjetio aktualnog direktora Doma zdravlja Sveti Sava Đurađa Trivunovića kako bi mu uručio presudu koja je dostavljena i upravnom odboru. Shvatio sam da on nema namjeru da prepusti upravljanje domom zdravlja validnom, tako da kažem, direktoru gospodinu Mladenu Kovanušiću i bit će potrebno u narednom vremenskom periodu preduzimati radnje da zaista se predupredi šteta pred kojom će se naći, financijska šteta prije svega, ja bih rekao i u pogledu organizacije rada u domu zdravlja, preduzimati mjere da jednostavno to prevaziđemo. Zatražili smo mišljenje resornog ministarstva koje se danas izjasnilo da ovaj slučaj nije u njihovoj nadležnosti. Resorno ministarstvo na to ne može da uče jer nije u nadležnosti ministarstva zdravlja. Vi znate da je izbor direktora u nadležnosti lokalne zajednice, odnosno skupštine opštine, i ja očekujem da će skupština opštine Teslić da postupi u skladu sa procedurom i zakonom. Danas Teslički dom zdravlja ima dva direktora, a kao takvo funkcionisanje ove ustanove je nemoguće. O ovom treba da razmisli ministar zdravlja koji je pokrovitelj čitave ove priče u Tesliću. Morao bi da shvati da oni koji izdvajaju zdravstveni dinar ne izdvajaju za političke igranke u Tesliću, nego izdvajaju prije svega i iznad svega da se obezbijedi finansijska podrška za uredno pružanje zdravstvenih usluga građanima opštine Teslić. Ne mogu funkcionisati jer po onome kako sam ja informisan, Skupština mora da poništi svoj akt da bi prvi direktor bio ponovno vraćen ili ne znam kako će dalje nadali, a naloženo je Skupštini da poništi akt. Trenutni direktor Doma zdravlja Đurađ Trivunović odbio je da komentariše presudu Okružnog suda u Doboju.